Poštovani gledalci televizije 5, selamu alaikum i dobro nam došli u emisiju Blago neizmjerno. Dakle, ovo je naš serijal koji realiziramo po našim medresama, a danas smo u Elči Ibrahim Pašinoj medresi u Travniku. Sa nama su profesori medrese Hafiz Fahrudine Fendija Haseljić, zatim magistar Asim Hođić i doktor Hamid Inđić. Selamu alaikum i dobro nam došli u našu emisiju. Selamu alaikum. Za naše današnje druženje i korisne savjete našim gledalcima evo predlažim da nam Hafiz delegira jednu lijepu temu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil anbijaj i mursalin. Nabina Muhammedinu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala Allahu. Salavat salam neka su na Allahu poslanika, miljenika Muhammeda alihi salatu vassalam. Njegovu častnu porodcu, plemente ashabi i sve koji u dobru sjedi do sudnjega dana. U ovoj emisiji se sa jednim hadisom poslanika Ali Salatu Wasalam koji je poseban po mnogo čemu. Bilježi ga i Buhari muslim, poznati je hadis, a od poslanika sa oselena ga prenosi Ebu Said i Ebu Hurire radi Allah o tealanoma. Daje Muhammed Ali Salatu Selam kazao muslimana ne zadesi nikakav umor, niti bolest, niti briga, niti žalost, niti bilo kakva neugodnost ili potištenost pa čak ni obični ubod trna, a da mu Allah zbog toga ne oprosti dio njegovih grija. O ovom adisu poslanik a.s. nam je opisao od prilike život na ovom svijetu. Mi znamo iz Kurani Karima da gospodar svjetova nam kaže da je stvorio smrt i život da bi nas iskušao ko će bolje postupati. I razumijemo istoga da je život iskušenje. A ovdje imamo navedena upravo iskušenja koja ne mogu zaobići nijednog insana na Dunjalku. Koliko god on živio ugodno ili mislio da ugodno živi ili koliko god bio siroma i težak, ne mogu ga zaobići ova stanja spomenuta ovdje u ovom, u ovom hadisu. Pa nas poslanik sa oselem uči da i u tom je što je iskušenje i što nama na prvi pogled izgleda kao loše po nas, kao neka nesreća, ne daj Bože koja nas zadesila, da u tom ima velikog dobra. Ali treba to dobro znati i treba mu se nadat pa će Allah Đelešanu kroz to onda dat e, hajri na ovom i na budućem svijetu. Ovaj hadis svakako svakom vjerniku koji ga nauči, spozna i shvati suštinu života na ovom svijetu, mudro života na ovom svijetu, olakšava sve te gobe kroz koje prolazi. Naravno, mi smo ljudi, e, reagujemo i na brigu i na tugu i na bolest i na sve spominuto. Jel? Međutim, kad znamo ovaj hadis poslanika, ali selam, znamo ovaj koncept islama, ovu veliku Allahu milost, onda nam je to sve puno lakše. Doktor, evo, Hafiz nam je, da kažemo, delegirao jedan zaista lijep hadis, hadis koji nas potiče onako na, na optimizam. Jeli. Često smo svjedoci da nas pritisnu koje kakve nedaće, ali kada znamo ovaj posljednji dio hadisa, nekako se sve to lakše predevera. Tako je. Uzvješeni Allah, Đelešanhu, kroz Kur'an i Kerim nas, vjernike, uči o neminovnosti ljudskog života, da smo stalno kao vjernici, kao ljudi, iskušani smo. Ali isto tako Allah Đelešanhu upravo nam daje tu dozu optimizma kada najavljuje kroz ovaj hadis Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam da ćemo mi nakon svih tih iskušenja, tegoba i patnji koji nas mogu zadesiti i veliki broj ljudi zadese da će ipak na kraju biti ljepota u tome što će nam Allah oprosti grijehe. U ovom hadisu Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam nabraja nam neke od tih situacija koje obuhvataju naš naš fizički kako breku dio života kada spominje umor i bolest. koliko puta mi u životu suočani smo svakodnevno sa određenom dozom umora pa nas to kao vjernike napati namuči pa onda onaj vidite bolest, pa evo i ona korona što je bila pa onda vidiš kolika je blagodat kada Allah Đelešanhu, ovaj, kako vjernik mislim, rezonuje, kako razmišlja, bude strefi ga ta korona pa ne može da diše, pa onda skonta kolika je Allahova blagodat da ozdravi pa da mu Allah Đelešanhu zbog toga što je rekao Alhamdulillah na svakom iskušenju na, tom, na toj bolesti pa me Allah sačuvao, spasio i zahvaljujem mu na tome pa mu Allah Đelešanhu kao posljedicu tog njegovog sabura svjesnosti da Allah Đelešanhu je taj koji šalje sve te kušnje da bi čovjeka opet na kraju uzdigao, da bi, da bi ga očistio od grija, da bi ga pripremio za dženneta. Također, Allah u poslanih sallallahu sallam spominje brigu i tugu. Znači, to je sad duševno jedno stanje. Znači, kao što imamo fizičko stanje, spomenuto u hadisu, bolest, imamo i duhovno stanje tuge i žalosti, potištenosti. Također, Evo, ako analiziramo malo bolje ovaj, šta je to što je, recimo, onaj, što je briga, nešto što, što dolazi u budućnosti, o čemu mi treba da razmišljamo za ono što, što nas poti, ona, budemo potišteni zbog toga što tek treba da nam dođe u budućnosti, razmišljamo o tome, to nas poklopi, teško nam pada. Imamo žalost koja je prošla, žalimo za nečim, jeli, ovaj, što je bilo u prošlosti. Imamo potištenost koja je u sadašnjosti. Znači, kao da je Allahu poslanik, ne kao, nego mi zapažamo da je Allahu poslanik, s.a.v. hadisu, obuhvatio sva stanja, sve situacije i sva vremena. I za ano. budućnost, i za prošlost, i za sadašnjost dao nam je lijek. A najbolji lijek je strpljivost. Jer Allah, a.s.v., za strpljivost mi kao vjernici Inna sabiruna hisab. Zaista će strpljivi biti naz, nagrađeni bez računa. I zato kao što ste i vi kazali na početku, to nama uliva optimizam da smo mi uvijek spremni da se obhrvamo sa svim tim nalagodama, sa svim poteškoćama, iskušenjima, imamo tu snagu kao vjernici. Jer čvrsto vjerujemo Allahu dželle da je to khair za nas, sigurno. I onda uh, onda e, nailazimo i na hadis Allahov poslanika selam koji nam isto tako da kažemo onaj otvara nam vidike kada kaže ajaban li mu'min amruhu kulluhu khair znači čudna li je stvar vjernika njemu je u svakoj situaciji dobro a to se posebno odnosi samo na vjernika to nije slučaj sa drugim ljudima kada ga zadesi nekakvo dobro i ljepota i radost on zahvali Allahu dželešanu pomu pa na kraju opet bude dobro. A ako ga zadesi kakvo zlo, nedača, nelagoda, on se strpi i na kraju Allah šanu opet bude dobro i Allah šanu, evo vidite, na kraju ovog hadisa kao posljedicu imamo da mu prašta grijehe, pa čak i trn kao najmizernija stvar koja može, jel, od, gledajući ove stvari prethodno spominute koje su teške, zaista onaj, veoma iskušenja teška, Allah Đelešanu, odnosno Allahov poslanik, ali i spominje ubod trna i najsitniju stvar koja ako mu se desi i za nju će biti nagrađen. E, I zato ovdje mi samo treba da potvrdimo čvrstinu našeg imana, da ojačamo naš iman i da uvijek se oslonimo na naše gospodare i da mu stalno kažemo Elhamdulillah, ja rabbi što se nas stvorio muslimanima, pa tako možemo sve te teškoće lakše prebroditi. Imao sam čak jednu situaciju, jednoj doktorci koja ovako onaj, u razgovoru sa mnom kaže ma lako mi je sa vama vjernicima kod vas šta god se desi, kaže, vi to prebrodite, kaže, dok vamo kad se radi o nekim koji nisu dobri vjernici, udaraju glavom od zid, čupaju kose, sve ono što je Islam zabranio, ovaj, jer ne poznaju tu suštinu i nije im cilj na kraju ovo što, što treba da bude, a to je oprost grija. Divan komentar zaista, doktore. Hvala vam puno na postavljenu temu. Magistre, evo čuli smo dakle šta nam je Hafiz na samom početku delegirao, kako je prokomentarisao sve ovo. Doktor, da čujemo i vas. Evo kako doktor Hamid reče, na kraju sve se svodi na praštanje grijeha. Naime, evo čovjek kao biće koji uzvišni Allah stvorio sa dvije prirode, prirodom dobra i prirodom zla, odnosno prirodom koja je sklona griješenju, ona duša koja, koja hoće da zgriješi. I naravno on u tom svom životu jeli, napravi različitih i svakakvih prijestupa koje ne bi trebao da, da napravi. O, kako to uzviše Allah u kuranskom ajetu u suri Fatir, ovaj posljednji ajet kaže da Allah ljude kažnjava prema onome što urade, ništa živo na zemlji ne bi ostalo, subhanallah. Ja tako razumijevam ovaj ajat, znači ne samo od ljudi ništa živo ne bi ostalo, nego ništa živo na zemlji ne bi ostalo. Zašto? Zato što ljudi griješi. To su skloni griješenju. I stvarno kada se okrenemo oko sebe, vidimo različitih vrsta grijeha koje ljudi nošalantno čine, uopće se ne ustručavaju, nekaju se i tako dalje. Međutim, ovaj postoje i oni koji ovaj preziru svoj grijeh, postoje i oni koji se uh, boje uh, učinjenog grijeha, žele da se očiste od tog grijeha i tako dalje. E nima je uzvišni Allah dao mogućnost kako će saprati, opratiti svoje grijehe i kako će se ovaj otarasiti, tako da kažem, tih grijeha i samim tim, evo, Islam kao kao vjera, naučava da za onoga koji učini grije nije u beznadežnoj situaciji nije sve izgubljeno nego hvala Bogu ima prilika da se okaje prvo Allah dželechanhu za one velike grijehe daje priliku teube pa se tamo u jednom hadisu kaže da se Allah obraduje toliko čovjekovoj teubi više nego kad bi čovjek izgubio kaže u pustini svoju devu ostao bez hrane, bez vode, bez ičega, nadao se smrti, a onda ugleda svoju devu i kaže u ushićenosti svojoj, hvala ti Allahu, ti si moj rob, ja sam tvoj, ja sam tvoj gospodar, pogrešno se izrazivši od ushićenja. E kaže Boži poslanik, Allah se više obraduje teubi svoga roba nego nego ovaj čovjek svojoj devi. S druge strane, evo imamo vjernika koji normalno u, u, u živi, radi, djeluje i tako dalje i on normalno u tom svom životu, u tom svom djelovanju, ko kaže radi, on i griješi. Pogriješi nešto. Allah Đelešanuhu i svoje milosti. ovdje trebamo malo obratiti pažnju, vidite, na Allahu Đelešanuhu milost, da on i svoje milosti pruža razno razne prilike za čišćenje od grijeha svakom vjerniku i svakom čovjeku, ali posebno vjernika uzvišni Allah ovaj čisti od grijeha i pomaže mu kako tu uzvišni Allah u onom hadisi Kuci kaže da će onoga ko bude Allahu pokoran da će mu biti ovaj njegov i i vidi, sluh i tako dalje odnosno u Kur'anskom ajetu kaže inna rahmetullahi qaribun minal muhsinin doiste Allahova milost blizu onih koji su muhsini koji su Allahu dželle šanu odani o, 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 robovi koji vjeruju u Allaha Đelešanu tolik, takvom bogobojaznošću kao da gledaju u, u svog gospodara. E, O, intencija ovoga jeste da da čovjek nastoji u svom životu da postigne te deređe, te stepene ovaj da vjeruje Allaha takvom bogobojaznošću. A onda će mu Allah pomagati na razne načine u njegovom djelovanju, njegovom radu, njegovom životu, pa i ako pogriješi, evo ti prilike, robe moj, oprostit ću ti sve ono što si pogriješio, pa ćeš doći pred mene čisto od grijeha. Neke grijehe ćeš tamo, nećeš ih ni, ni, ni evidentirati ti svojom memorijom jer ti si ograničen sa svojim znanjem, sa svojim razumom i tako dalje, sa svojim zapažanjima. Nećeš zapaziti, tu uopšte neki grije. A On, ono grije. Allah će lešanuhu ti onda iskušenjima na koja te stavlja, čistite od tih grijeha i kaže se tamo u jednom hadisu da Allah će lešanuhu koga voli on ga stavlja na iskušenja. Ili u drugom hadisu ovaj, gdje, uzviš, gdje Boži poslanik sallallahu viselem, govori o tome da kaže da će vjernici i vjernice biti stalno stavljani na iskušenja sve dok se ne očiste od grijeha tako da će doći pred uzvišenog Allaha potpuno čisti od grijeha. Gledajte te Allahove milosti prema svome robu. Znači, Allah, a Allahu opet kažem, znači, Allahu ništa ne treba od našeg djelovanja. Mi sve što uradimo, sami sebi radimo. Znači, sve od naših postupaka koje radimo, mi radimo za svoju dobrobit. A Allah Đelešanuhu i svoje milosti i svoga rahmeta nas pomaže i kaže nam, evo robe moj, kad si tako odlučio da, da slijediš moju uputu, da budeš na pravom putu, da me vjeruješ, da radiš dijela koja sam ti ja naredio, da se čuvaš od dijela koja sam ti zabranio, pa ako, i pogriješiš, evo, oprostit ću ti, dođeš pred mene sa a, oprostom od grijeha iz moje milosti i ući ćeš u džennet, Zato što sam milostiv prema tebi. Jer kaže Boži poslanik sallallahu alaihi wasallam ko kaže la ilaha illallah ući će u džennet. Znači dovoljno je čovjeku samo iskreno od srca da kaže la ilaha illallah i da vjeruje uzvišnog Allaha da mu ne čini širka pa makar ovamo i pogriješio Allah će mu oprostiti grijehe. Evo prilika. Znači kroz različite musibete Ovaj, kroz teobu i još mnoge druge ovaj stvari dobra djela kaže doista dobra djela brišu ovaj loša djela znači činjeći dobra djela čovjek će se u stvari očistiti i Da, uzvišen je Allah dao nam je priliku jeli, da se popravimo, da pobrišemo naša loša djela. I evo Hafize, na kraju ćemo vama dati završnu riječ u svetlu ovoga što su profesori kazali. Znači, I da evo ispravno shvatimo sve te musibete koji nas zakači u životu. Da, ovdje je u stvari ispravno shvatanje ključni moment u ovom hadisu. Ima ljudi koji potpuno pogrešno razumijevaju život na ovom svijetu, pa i ovaj hadis. Pa misli ako postanu dobri vjernici, Ako su muslimani, dolaze u džamiju, jel, poste klanjaju, da im sve mora biti potamamo u životu. Da oni ne trebaju biti ni bolesni nikad, ne smiju biti ni siromašni. Sve im mora biti mašala. Jel. Potpuno pogrešno. Allah Đelešanu upravo preko poslanika sa oselem nas uči da kad nekog zavoli, in na laje, kako se kaže u hadisu, i da je habbe abden ibtala, kad zavoli svog roba, iskušaga. Stavi ga na kušnu da se vidi, jel ta... Njegova vjera, ljubav prema Lađu Lešanu iskrena ili je to ono, val najšao, ponio ga i spustio ga. Tako da iskušenja pre rekli smo da su ona obavezna, jel? ne može čovjek živjeti na dunjalku bez iskušenja, Allah nas stvorio da nas iskuša. Međutim, trebamo shvatiti da iskušenje kad dođe, to ne znači da Allah čovjeka ne voli. Nijete znači kad je čovjek dobar vjernik da mu sve potama može biti u životu. Svi smo mi iskušani i nema nikoga ako nije iskušan. Jedna stvar. Druga stvar, pogrešno razumijevanje koje se može desiti sad u drugu kranu u stvom hadisu da neko kaže idem ja sebi onda iskušenja, pravi da mi Allah obriše i grijehe, jel? izazivati iskušenja, da tako kažem. Pa ne znam, neće se čuvati, gledat će da se razboli, pa da bude malo bolestan, jel? Ono, nije zdrav, pa da bude bolestan. Ali ne znam već šta čovjeku može naumpast da izazove sebi nekakvo iskušenje. Naprotiv, mi treba da se čuvamo iskušenja, čuvamo se bolesti, svega onoga što nam može napraviti problem, a ona će doći svakako. Ona će svakako doći. Tako da, u stvari, ovaj hadis nas ne upućuje da išta posebno radimo. Kako je doktor kazao, on nas upućuje na sabor, na strpljenje. I ovdje je važno da pomenuti dva momenta. Ako čovjek u ovim iskušenjima se ne strpi, šta znači da se ne strpi? Bude potišten. Poremeti mu, recimo, nekakva žalost za umrlom osobom. Njemu poremeti cijeli život. I mi znamo, pogotovo žene, Jel, majke, ne mogu prežaliti umrlo dijete. Jel, ne znam. I poremeti cijeli život. Postanu nesposobni potpunosti za, za, za nastavak života ko biljke žive od prevelike tuge. Znači, nisu se strpili na, toj, na tom iskušenju. Ono je previše utjecalo na njih da im je poremetlo njihov život. Onaj, oni njima će to iskušenje pobrisati grijehe, ali neće imati nagradu. Jer ovdje u ovom Hadisu ima brisanje grijeha, ali ima i nagrada. To su dvije stvari kako kažu učenjaci u komentaru ovog hadisa. A ona je ko se strpi u smislu da, naravno, tuga nas obuzme i briga nas obuzme, ali mi nastavljamo svoj život dalje. Ne čini nas to bespomoćnim. Ne, ne, čini nas takvim da e, uh, protivimo se Allahovoj odredbi, da kukamo, da čupamo kose, ko što spomenu ovaj profesor. Znači, strpimo se. Tuga je u srcu, briga je u srcu, ali idemo dalje. Jel, bolesni smo, ali idemo dalje. I nadamo se nagredi od Allaha. E, to su onda dva hera. Imamo oprost grijeha, on svakako ide. Još imamo nagradu veliku za to. E, to je vrlo važno da se čovjek nada nagradu ovim iskušenjima. E, to je ono u stvari što ovim iskušenjima pravi razliku između vjernika i ono ko to nije. Jer se on nada nagradu i on je svjestan da malo a time briše grije. teško mu je ali mu to daje dodatni motiv da nastavi, da ustreje, da ga to ne paralizira skroz, da ne padne u očaj zbog velike bolesti. Ko što znamo, ima ljudi padnu u očaj kad, kad ih pogodi teška bolest ili kakva briga tuga ili je zijet nekakav neugodnost od ljudi, znači bilo šta. Pa ima ljudi u bodu se u trn, na trn pa pođu psovat. Tako? Pa ne može da, na tom je da se strpi, da kaže alhamdulillah. Boli ime, ali alhamdulillah. Dobro je. Tako da onaj ko se strpi, i nada se nagrada lađe lešanu. On, pored brisanja griha, ima i nagradu veliku kod da lađe lešanu. I gospodar nam o, to spominje u Kur'anu i govori nam o borbi na Allahovom putu. Rati, ali gini se, ranja vas. Pa kaže lađe lešanu, i oni, kaže, dopadaju rana kao i vi. Letar džune min Allahi mala je džune, ali se vi nadate da la onome ćemo se oni ne nadaju. Znači u ratu, sad ti vjernik ne može biti ranjen i poginuti. Pa nije tačno. Kako svi ginu i ranjavani budu, tako će ti biti. Međutim, ti se od Allaha nadaš ono nečemu se oni ne nadaju. I to je, to je ono ono što čovjeka vjernika drži na donjaluku, što ga vodi ka Allahu Žešanu, ka Ahiretu, da se nada Allaha i nagradi. Zna da mu Allah Jelšanu, time još briše grije koje Allah zna da li bi njegova teuba na bila jel, primljena ili ne bi primljena i da li, da li će se uopće pokajati onaj, za te grije. Allah mu je obriši. Tako da u ovom Hadisu imamo jednu prije svega veliku Allahu Žešanu milost i jednu veliku, a la uputu kako da se mi nosimo sa musibetima na ovom svijetu, kako da ih sami sebi olakšamo, evo, kroz znanje koje nam je donio poslanik Alisa Latos. Hvala vam od srca na ovoj zaista bitnoj temi. Hvala vam. Poštovani gledalci, nadam se da ste uživali u večerašnjoj emisiji. Do idućeg gledanja, eselam aleikum i svako dobro.